ko su budući mladi lideri, kakva predavanja su bila na 7. kampu za mlade lidere i šta im je bilo najzanimljivije, saznaćemo od koordinatorke Jelisavete Fotić. Ove godine imamo tu čast da ugostimo 14 mladih polaznika našeg kampa koji će nakon završetka kampa biti prozvani mladim liderima u dijabetesu i oni dolaze iz najrazličitijih gradova širom Srbije, ali imamo i predstavnike iz Bosne i Hercegovine kao i Crne Gore. Veoma nam je važan taj moment da na našem kampu, iako se zove Dijabetes lideri Srbije, imamo i ljudi iz zemlje, ali i iz regiona. Postoji veoma širok spektar i radionica i predavanja od stručnih lica, ali i od Uroša i mene kao koordinatora kampa i mladih osoba koje već dosta dugo žive sa dijabetesom. Prolazit ćemo i kroz radionice brojanja ugljenih hidrata. Profesor dr. Miodrag Đorđević će govoriti o dijabetesu tip 1 sa te medicinske perspektive, o promenama stila života, o komplikacijama. Imaćemo i brojne psihološke radionice, različita druženja gde ćemo pokušati da se mi tim novim mladim liderima predstavimo, dakle, kroz šta smo mi sve prošli, šta su bili neki naši problemi i prepreke, kako smo ih prevazišli, kako mi vidimo motivaciju i šta znači liderstvo i kako oni mogu jednog dana da se pronađu u onome što ih zanima, što ih pokreće i što može da utiče na to da, dakle, oni jednog dana preuzmu ovu ulogu koju Uroš i ja imamo. Prema tom nekom savetu IDF-a ili Međunarodne dijabetes federacije, ljudi koji se nalaze na tim kampovima mladih lidera treba da imaju između 18 i 30 godine. Sada, naravno da uvek postoje izuzeci, nekada imamo i osobe koje imaju 17 godina ili nešto malo preko 30, zato što jednostavno u određenim ljudima stvarno vidimo i tu neku motivisanost i taj neki razlog da se eto ipak oni nađu i budu selektovani za kamp umjesto nekoga ko možda tačno spada u tu kategoriju. Dakle, otprilike gotovo svake godine nosi nekoliko sličnih poruka. Dakle, sa dijabetesom se živi, dijabetes je stanje, a ne bolest, sve prepreke mogu da se pređu, veoma je važna podrška i edukacija i to je ono što, dakle, naši novi mladi budući lideri treba dalje da prenose, dakle, da govore i o prevenciji i o edukaciji, ali i o značaju podrške.